قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. Događaj vezani za Allahove poslanike koje spomenuli smo su vezani također za post. Njihova priprema da bi dobili uzvišenu objavu, da bi dobili riječ uzvišenog gospodara je bila praćena njihovim dugim postom. Pa je Musa alejselatu vesselam na primjer 40 dana postio na Turi Sinaju. Pa je Muhammed alejselatu vesselam dočekao objavu Kur'ana u gari Hira također kao postače. Imao je samo po nekoliko kurmi dnevno i malo vode na jednom visokom kamenu. Isa alejselatu vesselam isto također je dočekao svoj Inđil kao postač i tako dalje. Prema tome, da znate i budete uvjereni, sve što vam se može dogoditi u životu treba i što budete molili Allaha dželešanu treba da bude popraćeno vašim postupkom. Ako hoćete da vam uzvišeni gospodar primi dobro, pripremite svoju dušu, svoje srce, svoje tijelo, svoju memoriju, svoje emocije, pripremite za post. Sa postom pripremite da bi dočekali i primili Allahovo obuzdanje, odnosno kabul vaše dobro. Najbolji vam je primjer ovo što su radili Allahovi poslanici. Neka je narod na njih svih milih i saradno uzvišenog Allaha. Prema tome, svako dobro koji hoćete da vam se dogodi, neka bude praćeno postom. Ovaj mubarak Ramazan je toliko velik da jednostavno kad bi pokušali planetarnim nekim razmišljanjima i dimenzijama uporediti, jer sa bilo čime nije to moguće. Pa za njih Allah uzvišeni je rekao a samuli vajana izgledi. Zna se nagrada za namaz, zna se nagrada za zekir, za hadž i tako dalje. Zna se. To je rekao Allah šlanku i nije to ukazao poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Ne zna za post. Ali je zato Allah uzvišeni rekao a samuli, on samo pripada meni. To je djelo koje moj gospodar čini samo radi mene. I ja za taj njegov ibadet, za taj njegov djelo, za taj njegov post imam neokrivenu nagradu. Evo primjer. Čuveni islamski učenjak iz generacije odmah poslije ashaba. On je čak steo određeni proroska po imenu Ibrahim el-Nefi. On je bio učitelj našega mezhebskog imama Ebu Hanife. On kaže, ako hoćete uzdanje uzvišenog gospodara, veliko uzdanje, ko u Ramazanu posti jedan rekat na file, kao da je postio 1000 rekata na file izvan Ramazana, kao da je klanjao 1000 rekata na file izvan Ramazana. Koji govori jedan put subhanallah u Ramazanu, kao da je 1000 puta to izgovorio
govorimo o veličanstvenosti Lejletul Kadra. Pa da vam samo prenesem ono što je rekao ovih dana Hadije Harema Mekanskog, gledajući u častu Keabu, rekao je ovo: ko svakodnevno dadne samo po jednu sadaku, malu, sitnu sadaku, ali redovno u noćima Ramazana, sigurno je da će pogoditi Lejletul Kadr. I kao da je tu sadaku davao 84 godine po hidžrskom kalendaru. 84 godine. Jer ćeš pogoditi ako budeš u kontinuitetu, dakle, svaku noć davao po jednu sadaku, ono neko sadaku može primiti. Ili da, pošto mi da džamatu, da džamiju u kasetu džamijsku, svaku noć mu dati samo po jednom, on je spomenuo Rijan, evo mi da kažemo Marko. Kao da je to u kontinuitetu dao 84 godine. A dalje kaže, ko prouči 3 puta Kul huvallahu ehad, a poslanik je rekao, ko prouči 3 puta Kul huvallahu ehad, to ima vrijednost i težinu učenja čitave hadije. Pa on kaže, ko svaku noć u Ramazanu, posebno zadnjih 10 noći Ramazana, prouči po 3 puta Kul huvallahu ehad, neka zna da će pogoditi Lejletul Kadr i da će mu to biti uzdanje, da će mu Allah to primati kao da je to 84 godine činio koliko malo duži na život traje. Isto je to rekao za učenje Kur'ana Kerima. Isto je to spomenuo i za salat. Malo posla, malo žrtve, malo izgleda, a velika dobra. A što kažemo pogodio poslanik sallallahu alejhi ve sellem je Kur'an Kerim dobio spomenuti ranije kad je pojavio. A Kur'an Kerim je objavljen 24. noći. Allah kaže da je objavio Lejletul Kadr, odabranu noć. U te noći se dogodilo to veliki događaj, planetarni događaj u 24. noći Ramazana. Mada mi, da bi sebi olakšali, pa stalno mislimo da Lejletul Kadr je 27. noći. Može se dogoditi da ona bude i u drugoj noći, ali je zato poslanik kazao da nas ne vidi. Mašinu nizimo toga. Kaže, taharrabu Lejletul Kadr, bil ašri al-awahir. Tragajte za noć Lejletul Kadr u zadnjih 10 noći Ramazana. A ovaj hadis i savremeni naš hadis iz Mekke kaže ko u kontinuitetu, pa eto da kažemo makar zadnjih 10 noći Ramazana bude činio ona djela, mala, lahka djela koja smo spomenuli malo prije, pogodit će sigurno Lejletul Kadr i beskrajno je stekao to. On je sebi osigurao sigurno vječnost. Jesmo svjesni toga? Mi mnogi svoje, ili više nas, ili mnogo nas, smo prošle godine rane za rane iftarivali, i postali, i naterali, i slušali mu kavele sa našima najbližim. Ja sam počinio sa mojim ocom koji je učenom zanom na sebi, dženazom dakle. I on je otišao. I mnogi naši najbliži i najbliži. U ove godine, koliko nas je u Ramazanu, ovaj, onaj, ja, ti, bit će nas koji nećemo doći do sljedeće.
zar nije to velika utrka i potreba naša da steknemo dobro koje će nas osigurati u vječnosti? Da to nije. Smo ljubljeni. Da li dovoljno mislimo da je to istina? Pogledajmo što je poslanik sallallahu alejhi ve sellem radio. Zadnjih 10 noći se zatvarao u tikav i nije uopće spavao, bdil. Zar nam nije dovoljno mudar poslanik sallallahu alejhi ve sellem? A da vam kažem i ovog događaja iz života Allahovog poslanika. Asma, tada ibn Abdullah, usnio je jednu noć da sa 2 ashaba Allahovog poslanika stoji pred džennetom. Naime, ta 2 ashaba su bili nerazdvojeni drugi. Stalno se družili, u džihadu išli zajedno, u džamiju išli zajedno i tako dalje, i zajedno radili poslove koje su radili i tako dalje. I priča, ovaj ashab kaže, i na jednom, kaže, stojimo nas trojica. Otvorše se vrata i uvede on ashaba koji je umro godinu dana nakon onog prvog koji je pokrenuo džihadu kao šehid. Ali uvede ovog drugog koji je godinu dana nakon njegove selbe. Onda se ponovo vrati nakon i uvede onog ashaba koji je kao šehid, kao na glavu. A onda treći put izađe i meni kaže, Abdullah, tebi još nije vrijeme došlo. Ti se vratio da bi se došao. Probudio se i pričao to nekim ashabima i onda ashabi su se čudili. Ali ashabski snovi su bili kao viđenje, kao da gledate svoje oči. Kao rana zora koju raspoznajete ono što se događa oko vas. Pa su ashabi komentarisali kako da uđe onaj prije šehida i tako dalje. To je čuo poslanik pa kaže, ispričaj mi to što su oni ispričali. Pa je on ispričao. Da on kaže, nemojte sumnjati u istinitost ovoga što vam je ispričao. On je uznio istinu. A vi sumnjate zbog toga što je ova što nije bio šehid ušao prije šehida. Ali za nije on godinu dana još živio. Za godinu dana toliko namaza klanjao. Za godinu dana postio Ramazan, pa postio i na filo, pa učinio dobri djela, pa dao sadake, pa pomagao ljudima, pa se brinuo o roditeljima, pa odgajao svoju djecu. Poslanik je nabrao više vrijednih djela koja su na ogroman način povećali vrijednost njegovog života u samo jedne godine. Pa su ashabi bili zadivljeni tom poslanikovom pričom i još više učili se takmičiti učiniti dobro. Vjerujte, bilo koje dobro da uradite. Žalit će što to nije bilo dobro. Bilo koje loše djelo da uradimo, makar ono bilo maleno kao zebra, kao trovu, kajat ćemo se zbog toga. Niko od nas neće preseliti na budući svijet, a da neće zamoliti Allaha Đelešanu po vratima da klanjam samo još 2 rekiata. Ili po vratima u život i da samo dam još jednu sadaku pa me uzmeti. Svako od nas, ti i ja, svi. Zbog ogromne vrijednosti toga što mi činimo. Evo, dakle, poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže la tahqiranna min al-ma'ruf shay'an wa law an talqa akhaka bi wajhin tarq. Nemojte smatrati beznačajnim. Nemojte podcenjivati najmanje dobro djelo koje Allah Đelešanu učini. Tako maleno i tako lako kada idete putem pa sretnete svoga brata, svoju sestru, pa se pozdravite osmiješenu licu. To da
izvanredni, pa smo mi propremili i klanjali džematu i poslanik istog momenta, kada čuo njegovo ime, pita, a šta je rekao kriminal? Sada se čude, odjednom toliki interes poslaniku za to, a sahaba kad je drugih bilo, sahaba koji su umirali, a poslanik nije bio prisutan. Kaže, a sahaba kaže, ja Resulullah, rekao je 3 stvari, nešto veoma čudno i uopće ga nismo razumjeli. Pita poslanik, šta je rekao? Kaže, jedan od ovih prisutnja sahaba, kaže, pri samom umiranju, reče da je bilo još koji put, a onda reče da je bila nova, i treći put reče da je bila čitava i umri. Izgovor šehadeta ništa nismo razumjeli. Poslanik zaplakao i pa se nasmijao. Pa reče, znate što znači riječi to vaše prvo. On je jedno jutro u hladnoj noći išao na sabah u džamiju i vidio je jednog starca pred njim kako tetura. Priskočio mu je i uzeo ga za ruku, doveo do džamije i uveo ga u sabah. A to je bio slijepac, on nije ni znao. Pa to je ono prvo kada je rekao, da je bilo još koji put. Ja sam Bogom da mi potražio da još koji put kojeg slijepca dovedem do džamije. Drugo što je rekao, da je bilo novo. Kaže, baš drugo, umrli ashab, kaže, imao je staru, dobro izveštalo, ogrtač. A onda je imao priliku pa je kupio novu. I onda je stari ogrtač bio pri njemu, a novi ogrtač je njime zagrtao i ljepše izveštalo. Jedno jutro također vidio je jedno siromaha kako ide prema džamiji, a sam se trese u hladnoće, ne bila hladna noć. On skide stari ogrtač pa ga zagrta, da mu bude dobro. I zajedno dođe do džamije. To je ono, da je bilo ono. Da sam Bogom umjesto te tog starog stađa, da sam ga vrlo novog stađa. Što? Jer Asab je vidio ova vrijednost toga što je dao siromahu stari ogrtač. A šta bi taj bilo da mu je dao? Pa to rekao. A onda treći put kaže, baš kako kazaste, vaš drug je rekao u Miranu da je bila čitava. Došao je se puta i ušao u svoju kuću i njegova mu je supruga ponudila svježu pogaču koju je tek ispekla i se nadala njegovu dolazku. I ona mu je dala tu pogaču i je počeo vrijedje, samo što uzeo jedan zalogaj, a zakuca neko napraviti. Supruga mu otvori, kaže, prosi ako traži nešto. I on popolovi onu pogaču, kaže, da polovicu. I da polovicu. To je ono značenje da je bilo čitavo, što mu ne da to čitavo. Jer je vidio koliko je vrijedila ta njegova sadaka od pola pogača. Od pola večća. Poštovani brate, poštovani sestre. Ima jedan ajde koga se svi plaše koji ga razumiju. Allah dragi kaže, to je dio ajeta, veda, levom, Allahi, malim, nekunu, i se. Veda, levom, Allahi, malim, kaže, u značenju na naš jezik, kaže, svako od ljudi, kada dođe pred Allah, bit će svjestan težine ovoga ajeta, a koje znači Allah će ih kazniti kaznom kako nisu mogli na sudu. Allah će ih kazniti kaznom kako nisu mogli na sudu. Ovo je ono što sam spomenuo, nemojmo podcijeniti ni jednu
islamski učenjak Muhammed al-Kadir. Pred smrti je plakao, toliko plakao da se sad tresa. Da su svi njegovi ukućani oko njega prilazili govorima, pa smiri se. Pa je došlo Ebu Hazim također, njegov savremenik veliki učenjak koja je njegova porodica dovela da ih smiri. Pa mu je rekao, pa vrema, ne bi takva trebala da budu kukavica pri smrti. A njegova čela su govorila, poučio nas, pa vjeri, pa se nas odvojio, pa smo toliko znali, pa i mi upućivali na druge, a i tebi se vapi, kao i nama i tako da je smir se. A on tada je kaže, a znate li mi za ajet Bevedana ovaj koji sam proučio? Ja se bojim tog ajeta da slučajno nekad nisam neko sitnu malu grešku, mali grijeh radio. I onda sam kako cijenio rekao, a nije to ništa. A to bude veliko kod Allaha. I teško bude kod Allaha, pa me zbog toga Allah se pačeo. Zbog toga pačeo. Toga se bojim. Da ono što je bilo, a silu kod Allaha Đelešanom, ja sam smatrao, to nije ništa. To je beznačajno. Vidite što znači razumijevanje jednog kuranskog ajeta. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem da bi nam objasnio, da bi nam objasnio šta to znači. On kaže, svaki čovjek, svaki Allahov rob, malo po malo tovari na sebe sitne grijehe do kojih ne postanu ogromni povrti. Kao na primjer, spominje poslanik sallallahu alejhi ve sellem, ide grupa ljudi i tamo su se negdje pokusili, zadesili i izgladili su. I onda se rasporede da nađu onaj gran, onaj komad drveta, ono i tako dalje. I dok su svako od njih donijeli i bacili to na kamen, to je bilo velika gomila. I zapalili su vatru i skuhali hranu sebi i nahrani se. To je isto sa vama, kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Smatrate beznačajnim malim grijehom, oni se redaju jedan po jedan do jednog dana vas potpuno ne unište. Dok vas potpuno ne unište. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem svoju časnu suprugi u jednoj prilici je kazao: O Aisha, čuvaj se grijeha koje smatraš beznačajnim, koje smatraš sitnim. Jer da znaš, za sve će Allah uzvišeni. Za sve će uzvišeni Allah. Također, u drugom sajtu hadisu poslanik sallallahu alejhi ve sellem je kazao: čovjek radići pa miješa djela, sad dobra, sad loša, a i sa dobrima se ponosi, a loša smatra beznačajno, nije to ništa. To će Allah oprostiti. Pa se to toliko kod njega nagomila, da ga Allah baci u džehennem, ali će padati toliko dugo koliko trkom ide galopom, ide 70 godina, duboko. 70 godina. Vidite, milost je Allaha Đelešanom samo za mene. Vidite njegove uzvišene milosti šta je dao umetu. Kada je Musa alejhi salatu vesselam za blagodati uzvišenih daje Muhammed alejhi salatu vesselam njegovom umetu zaplakao i rekao: Ja Rabbi, učini me da ja budem jedna mala jedinka umeta Muhammedova. Zbog toliko dobra koji je uzvišeni Gospodar milošću prema Muhammedu alejhi salatu vesselam ispustio na nas. Česta braća, poštovane sestre, borimo se za sebe i borimo se za svoju čelju, za one za koje smo odgovorni. Međusobno komuniciramo i pomažemo sebe jedni drugi
i da se popravimo. Budimo šta jedni drugima. Kad se nakrivi, podignimo sa ti budimo šta. Kada hoću da posrnem, ti me dočekaj i sačuvaj. Nemoj se stiditi toga i nemoj se bojati toga. Ako i ne uspiješ, slijedi velika nagrada što si pokušao. Ima ljudi i u našem vremenu, nažalost, što ranije nije bilo, ranije generacije u naše vrijeme, da bagatelišu mnoga dobra, bagatelišu Mukabelu. Pa poslanik je učio Mukabelu sa velikom Džibrilu. Svakog Ramazana, a zadnjeg Ramazana njegovog života 2 puta. A ima i koji kažu, šta je to ne treba? Da ne govorimo o mnogim, pa sunnete bagatelišu. Pa mnogi stvari bagatelišu koje njihova braća i njihove sestre rade to. Šta je nas sačuvalo kroz istoriju Bugnu, istoriju posebno kraja istočnog Bosne? Šta je nas sačuvalo? Ništa nego Allahovo dželešanovu milost i naša okrenutost prema Bogu. Čuo sam davno od jednog djeda iz ovih krajeva koji je pričao: dobro sam ostavio, a mlađi u našem selu, malom selo bilo, negdje ovoga istočnog Bosne, a ja nisam mogao ništa doprinijeti. Pa sam svaki dan odlazio i na obali svijetu gledao što oni rade i to učinu. To sam mogao. Mislite da je njegov dolazak bio beznačajan? Apsolutno. Njegov dolazak nije bio beznačajan. I koliko je njegovih doma uzvišeni Gospodar primio i koliko je sreće se sadilo na lica tih koji su gradili. I tako je. Zbog toga trudimo se što je moguće više ovdje, jer je ovo prolazna kuća. Dolazimo, jedni odlaze, drugi dolaze i to tako redno. Niko ne zna red po kome se to ide. To je u narodu u zranju i vodi samo uzvišenog Gospodara i nemojmo da budemo lijeni. Nemojmo da budemo lijeni, da dolazimo na Mukabelu. Ja sam zadnje bio jutro slušajući Mukabelu i to učite, toliko grupa ljudi da slušaju da uče Kur'an i vaše hafize. A šta mislite tek sa džumom? Šta mislite tek sa teravijom? Šta mislite tek sa iftarom i sehurom kada Allah Đelešanu u tim trenucima, šta ga god zamolite, ono prima. Nemojmo da budemo zato naravno mi se moramo brinuti za svoju sudbinu. Šta će biti, kako će biti? Hoće li nam biti dobro, hoće li nam se uzvišeni Gospodar sudbiti? A kao što je veliki jedan naš alim kazao kada ga je preselio pitao jedan naš teolog također preselio Selim Bjelovac. Zvao ga je Fezi Baba. Hoće li se nama Allah uzvišeni sudbiti? Hoće. Samo posle svakog namaza uči dobu i kaže: uzvišeni Gospodaru, oprosti meni, oprosti mojim roditeljima, oprosti svim mu'minima i mu'minkama i svim muslimankama i muslimanima do sudnjega dana. A u hadisu ima, spominje se, ko prouči takvu dobu, za svaku osobu na koju se odnosi ta doba, Allah mu daje bolje sebe. To je bezgraničan problem. Zar nije bezgranična Allahova Đelešanovu milost da mi sa neznatnom žrtvom, sa neznatnim pokušajem učinimo veliko sebi dobro i budemo dobar primjer onima koji nas gledaju i koji sa nama žive. Da nam Allah Đelešanovu kabuli ovaj mubarek Ramazan,
za sve ono što radite, za sve ono što se žrtvuje. Borite se za sebe i za svoje, jer doći ćemo pred Allaha i zapamtite inna rabbaka labil mirsad. Vaš gospodar čeka. Vaš gospodar vas čeka. I ne znate gdje je ovo. Ali vas čeka sa onim sa čime dolazite pred njega. To je Allah Đelešanu kazao, to je uzvišena istina koju dobro i čvrsto trebamo da shvatimo i da o njoj i sa suzama razmišljamo ako treba, a treba da bi kada iz ovog Baraka Ramazana izišli još jači, još kao i neki kao